Na današnjoj sednici opštinskog veća u Rumi doneta je odluka o pristupanju realizaciji projekta izgradnja crpne stanice u Klenku sa ugradnjom uređaja za kondicioniranje pijaće vode sa izgradnjom rezervoara i odvođenja otpadne vode u skladu sa uslovima konkursa koji je raspisao pokrajinski sekretarijat za vodoprivredu. U skladu sa tim odobreno je učešće sopstvenih sredstava za realizaciju ovog projekta u iznosu od 18,1 milion dinara, što predstavlja 26% sredstava projekta, čija ukupna vrednost iznosi 68,1 milion dinara. Razlog za realizaciju ovog projekta leži u činjenici da voda sa bunara u Klenku ima povećanu količinu amonijaka i gvožđa, što izaziva talog u cevima i mutnoću. Kako je pojašnjeno, takva voda jeste za piće, ali izaziva negodovanje potrošača, zbog čega je neophodno često ispiranje mreže, te će se realizacijom ovog projekta svi ovi problemi rešiti. Stalnim praćenjem potrošnje vode prethodnih dana uočeno je značajno povećanje potrošnje, zbog čega javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Inđija apeluje na građane da savesnim i odgovornim odnosom racionalno i namenski koriste vodu iz gradskog vodovoda. Kako je istaknuto na današnjem sastanku sistema 48, pomenuto javno preduzeće juče je bilo prinuđeno da na 3 sata obustavi isporuku vode kako bi sačuvali sistem. Potrošnja je prešla maksimum od 200 litara u sekundi, što predstavlja apsolutni rekord u isporučenoj količini vode u odnosu na sve prethodne godine, ističu iz vodovoda. U Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture održan je sastanak kojem su prisustvovali ministar Goran Vesić, predsjednik opštine Inđija Vladimir Gak, predstavnici infrastrukture Železnice Srbije i javnog preduzeća Putevi Srbije, kao i nekoliko građana koji žive u delu ulice Kralja Petra I. Karađorđevića iza prvog nadvožnjaka ka Staroj Pazovi. Sastanak je organizovan zbog problema prelaska pešaka preko železničke pruge u tom delu Inđije. Kako su istakli predstavnici opštine Inđija, postignut je dogovor da se proširi pešačka staza na samom nadvožnjaku i da se izgradi pristupni trotoar kako bi se rešio pomenuti problem. U prethodnom periodu izvršeni su radovi na rekonstrukciji nekoliko saobraćajnica u Inđiji. Izvedeni su radovi u ulicama oko naselja Blok 63, u ulicama Maksima Gorkog, Tirševa i Golubova, kao i asfaltiranje prvog dela ulice 9 Jugovića. Kako je istakao Marko Gašić, direktor javnog preduzeća Inđija Put, tu se radovi neće zaustaviti. Imamo puno naloga, puno ulica, kako u Inđiji, tako i u svim ostalim naseljenim mestima. Vratili smo se evo sad opet u ove novoasfaltirane ulice, kopamo kanale, spremamo sve za odvodnju i spremamo se za jesen, naravno. U toku su radovi na izgradnji parking mesta u Novim Karlovcima na inicijativu meštana i mesne zajednice. Reč je o formiranju parking prostora na lokaciji preko puta osnovne škole. Škola ima veliki problem sa dolaskom, odlaskom roditelja, odnosno i đaka. Svi staju uz travnjak, zaustavlja se put, to je izuzetno frekventan put, tako da negde je ta lokacija najidealnija da se širi parking. Znamo da ispred mesta zajednice tamo već imamo nekoliko parking prostora, ali ovdje ćemo uzeti isto jedan dobar deo koji je onako poprilično neuređen i mislim da će to baš da sine sada deo. Osim u Novim Karlovcima, kako je potvrdio Gašić, novi parking biće izgrađen i u Krčedinu. Također, u planu je formiranje novih platoa za autobuska stajališta, jedan u Čortanovcima i dva u Novim Karlovcima. Povodom večerašnjih koncerata na gradskom trgu u Rumi nastupa Saše Matića i Aleksandre Padrov, obaveštavaju se građani da će u večernjim satima doći do izmene režima saobraćaja u centru Rume. Sljedeće deonice biće zatvorene za saobraćaj od 20.30 do 24 sata. Deo Orlovićeve ulice od raskrsnice ulice 15. maja i 15. avgusta do raskrsnice sa glavnom ulicom. Deo ulice Veljka Dugoševića od ulice 27. oktobra do Orlovićeve ulice. Za vreme obustave saobraćaja biće postavljena privremena saobraćajna signalizacija, a saobraćaj će biti preusmeren u susedne ulice. Sutra će gradskim trgom ponovo odzvanjati rock'n'roll zvuk. Od 21 sat na binu će dobro poznati rumski sastav Freddy Krueger, autorski bend iz Rume, koji pored autorskih pesama svira i brojne obrade poznatih i značajnih bendova sa domaće i inostrane pop rock i metal scene. Nakon njih, pozornica na gradskom trgu u Rumi će pripasti legendarnom niškom rock bendu Kerber.
Srpska pravoslavna crkva obeležava praznik posvećen Kozmi i Damjanu, u narodu poznat kao letnji vračevi ili vrači. Ovi sveci se smatraju zaštitnicima lekarske profesije. Današnji dan je po narodnom verovanju dobar za molitvu za ozdravljenje. Maksimalna maloprodajna cena dizela biće viša u narednih 7 dana za 3 dinara, iznosit će 186 dinara za litar, dok će benzin poskupeti za 2 dinara i koštati 178 dinara, rečeno je Tanjugu u Ministarstvu unutrašnje i spoljne trgovine. Nove cene se objavljuju svakog petka do 15 časova. Karatisti indijskog železničara nalaze se na letnjem karate kampu u Apatinu u organizaciji Karate Saveza Vojvodine. Treninge vodi proslavljeni šampion Evrope i sveta Slobodan Bitević. Nakon povratka u Indiju karatiste očekuje nastavak treninga i priprema za takmičarsku sezonu.